Poštovani gledalci, selam aleikum i dobar dan iz Zenčkog studija Imao televizije. Danas radimo jednu emisiju sa našim jednim sugrađaninom koji ima jako zanimljivu sudbinu kao i svako od nas. Naš prijatelj koji će u svojoj priči da kaže kako u stvari dospio u Zenicu je Daniel Muratović. Daniele, salam aleikum. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Prvo da se zahvalim Allahu subhanahu wa ta'ala, donesem salat i salam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i na sve njegove sljednike do dana sudnjeg. Zatim bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kao što je rekao brat Bilal, ja se zovem Daniel Muratović, rođen sam 19.5.1986. u Doboju. Moja priča počinje ovako. Kada je mene majka rodila, ona me napustila. Znači, pila je prije toga tablete da me ubije, da Allah subhanahu wa ta'ala odredio sve dobrote i milosti da ja ostanem živ. Evo, alhamdulillah, 37 godina sam živ, alhamdulillah. Hvala Allahu, gospodar si svjetla. Daniele, ja ću te malo prekinuti da, da to ne bude samo da ti to nama izrecituješ, da mi to malo usporimo. Ti si rođen kao dijete bez oca, u stvari ne znaš oca. Da, da, tako je. Šta se desilo kada si rođen? Pa jednostavno, doktori su odredili 3 mjeseca da budem živ, tako da je ova žena uzela odgovornost. Majka te ostavila u bolnici? Da, da, tako je. Zbog tablete. Ispričaj nam to, da, ono što ti znaš. Da, koliko što ja znam kroz priču i pouzdane informacija, pila tablete, valjda arbotus da uradi, to je najvjerovatnije, Allah hvalim sad, sam ja vanbračno dijete, za oca ne znam, niti sam ikad saznao. Gdje je ona tebe ostavila? U bolnici. U bolnici, ona je tebe rodila u bolnici u Doboju i ostavila te. Ostavila me, tako je, napustila me, odrekla me se, momentalno čim je rodila, momentalno. Gdje si, koliko vremena boravi u bolnici? Pa nekoliko mjeseci sam boravio i onda je ova žena, Allah je nagradio svakim dobrim, podario džennet, uzela odgovornost na sebe jer je doktor rekao, dijete je u pitanju momenta kad će umrijeti, ako uzmiš na sebe odgovornost, nas... Bio si bolestan. Tako, tako. I ona se je mučila onda ispravila. Sa 3 mjeseca, sa koliko mjeseci te ta... Pa, u prilike do 3 mjeseca, do pol godine, ne znam. U tad se usvojila. Ja, tako, ne znam, tad su od prilike. I ona uzimala s kim je ona živjela kad je tebe usvojila? Ona je imala muža, imala djecu. Imala djecu. Koje je to godine bilo? Znači, 86. I dokad si živio sa tom gospođom, ne moramo joj govoriti ime? 91. To je sami početak rata, tako? Prije nego što će Doboj pasti, tako, socijalni radnik. Sjećaš li se ikakvih detalja? Nije, pa bio si i malo, ali... Sjećam se kroz maglu nekih stvari. Jel te lijepo odgajala? U lijepom sjećanju mi ostale, jer danas dan ja imam sa njom kontakt. Dobro. Imam sa njezim sinom isto kontakt, tako imam s porodicom, s njezim. Ona je iz nekih razloga tebe morala isto da napusti 91. Tako, jer nije mogla, možda nije mogla ni da financi, ne znam, Allah najbolje zna, sad nije puno tim stvarima. Dobro. Ali niti sam ja puno tim. I ti si tad od nje prešao u centar socijalni rad u Doboju? Dom, porodica, Zenica, tako je, 91. To je bilo prije rata ili poslije rata? 91. 91. Od prvog, 91. sam došao u Zenicu, u dom, porodica, Zenica. Premišljam se ovdje u Zenicu. Tako je. I u domu si? Odrastao do 2000. Do svog punoljetstva, evo? 2005. ili 2006. sam izašao iz doma. 2005. ili tako ili 2006. ne znam tačno. Ja te moram pitati o ime Daniel. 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 Ko je dao ime? Pa u bolnici mi nadali ime. Tako su u bolnici dali ime? Da, ja, ja. A prezime se ostavio je Malično Muratović. Djevojačko. Djevojačko. Tako je. Dobro. Kaži mi život u domu, po čemu pamtiš? Pa pamtim život, ima fini stvari, a bilo je Boga mi loši stvari puno. A imam i traumu isto iz doma, tako da bilo je fini stvari, ne kažem, bilo je fini odgatelja koji se fino odnosili prema djeci, ali nisu previše posvijetili pažnju.
Pretpostavljam da je bilo djece, mnogo djece, bar. Bilo je mnogo djece, tako. Pogotovo kad je rat krenuo. Pa, pogotovo tad su izbjeglice dolaze sa svih strana i tako. Sjećam se ti, i kroz, nije malo, ali ovako sjećam biti malo ratni dešavanja i stanja. Bilo je svega, ali opet, eto, hvala Allahu, gospodaru si sjetio, pa je dao, pa ima i taj dom da bude. Jer, Allah, bez obzira, tu si imao krov nad glavom, imao si obrok, stvari, imao osnovne školovanje. Stvari, tako, obavezno školovanje. Uspio se završiti to tako. Normalno, zanatsku sam. Završio se osnovnu, i, u Crkvicama je jeste, primaj. Medalija Magdizdar. A Magdizdar, poslije. I na Bilmišću sam završio srednju zanatsku školu za malera. Za malera. Tako, ja nisam imao mogućnosti da sam imao neko ko bi me finansirao. Ja bi rado, ja sam tad bio zagrijan, bi rado bi išao i fakultet i jaču školu, da ne budem samo na zanatu. Kao što znamo i današnje vrijeme, neće sa fakultetom teško naći posao, kamal nešto ako osnovni zanat. Ja ću te neke stvari pitat, možda će ti biti teške, ali volio bi da malo ipak ljudima koji ne znaju takav život kroz koji si prošao, da ga pokušaju kroz tvoju priču vidjeti i osjetiti. Rekao si mi da ne znaš za oca. Ne znam za oca, niti sam ne znaš ni za majku, faktički, ne što se je ostalo pridano. Kakav je tvoj, evo sad kao odraslog čovjeka, kakav osjećaj imaš prema tim ljudima? Nemam nikakav osjećaj. Prema majci koja te ostavila, nemam prema osjećaj kojeg ne znaš. Nemam, molim Allah subhanahu wa ta'ala da im se Allah smiluje, da je Allah oputi, da im Allah oprosti grije. Allah najbolje zna razloge što se je to desilo. Jesi ljubav na njih? Pa krivo mi je što mi je odbila. Zna za mene da postojim, ja sam se s njom čuo preko Facebooka, našao sam je na profilu, našao sam sve to, sve znam. Ljud sam isključivo što me drsko, grubo odbila, razumiješ, e to boli čovjeka. E, moja dužnost vjerska da ja obilazim svoju rodbinu, da se, pogotovo majku, pogotovo to, normalno da boli, ali sad da bi nešto neke, da sad neke gajim osjećaj, da neke nešto, ma ništa to. Prije jesam, prije me jesam bolio. Osjetiš da ti fali majka? Osjećim, osjetio sam, osjećam, normalno da fali. Normalno da fali. Kad poredimo recimo ovu ženu koja te osvojila, normalno. I tvoju majku, kako tu praviš razliku? Veliku razliku pravim. Majku svoju pravu ne smatram majkom jer je uradila to što je uradila. Majku prihvatam kao majku, kao mamu i ona je majka, moja mama po mlijeku isto. Odgojila te? Tako je, po mlijeku, ona, jer ja nju smatram pravom majkom. I njezinu djecu smatram svojom braćom kao što oni mene smatraju svojom braćom. I prihvatili su me kao porodica, kao jedno. A prema svojoj majci, iskreno rođenoj, ne osjećam nikakve negaje, ništa. Samo mi je žao duboko, to me povrijedilo i razočarao sam se. Ali totalno sam se razočarao. Moram te pitati, Daniele, s koliko godina si počeo da obavljaš namaz i da se interesuješ za njim? Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, na uputi od svoje 7. godine sam počeo da učim. Efendija Jakub je, Allah ga nagradio svakim dobrim, podučio nas Allahom milošću. Efendija Jakub, on je otišao goru, sad ne znam kako se preziva, on je goru Sarajeva sad otišao. Prilikom istjerali su ga iz doma tako to da pa se onda počeli problem da pravi vezano za tu porodicu. On je učio vas djecu? Učio tako, tako je, tako je. Učio na Sufar, jeste da, Mekteb, učio i sve. I tu se zavolio? Pa ja, pa sam onda sam išao tam dok je bilo kino još i dok su bile tamo one... To je za vrijeme agresije? Da, dok je bilo, i dok je bilo onaj sklonište iz Kuvecka, iz skloništa isto gore ona, i tad sam isto prije, a 98. sam džematlja u Ensar džami, od samog temelja, među prvim sam gore. Kažeš mi, molim te, a evo da naši gledalci tu pokušaju sad, koliko je vjera utjecala na tvoje raspoloženje, shvatanje toga što se desilo? Puno, puno. Da nisam u vjeri, Allahu alem, Allahu alem. Možda bi bio sad i kriminalac, možda bi bio u mezaru, možda bi u ludnici, Allah najbolje zna. Jer u mojim godinama, u mom stanju, u ovakvom stanju, Boga mi ljudi su spremni na sve. Boga mi, onaj čovjek koji nema šta izgubiti, taj čovjek je spreman na sve. A često dođeš u iskušenje? Dođem i danas dan dolazim, elhamdulillah, elhamdulillah, a to me samo učvrsti jer znam da je Allah Ar-Razzak Al-Wahhab, onaj koji daruje, jel da je Evadud, onaj koji nas voli, koji nas opskrbljuje. Hvala Allahu, jel da šam na svakome stanju. Teško jest,
a vjera, vjera u Allaha subhanahu wa ta'ala puno utiče na čovjeka. Wallahi, onaj koji je bez vjere, on luta, on ne zna šta će, poučini samoubistvo, digni na sebe posljedno ono što će, a šitam, wallahi, dođi vjerniku, pa rekni, pa vidi, pa nemaš, pa vidi ovo, pa vidi ovo, pa uradi ovo, pa uradi ovo djelo, pa vidi, pružat se prilika, i danas da mi to kroz glavu prolaze, a ja kažem, ne. Udopireš se. Ne, bismillah. Ja kažem, ja sam izabrao, meni je bilo dato dunjaluk ili ahiret. Ja sam rekao, Allahu dragi, ja ću ahiret. Normalno, Allah subhanahu wa ta'ala je naredio da je radimo. Ali nam isto tako stroga obaveza namaz. Velika dužnost, farz namaz. Nažalost, ovdje u Zenici, u gradu u kojem je, ajmo reći, 80% muslimani, i koji privatnici drži, 80% su muslimani, imenom rečemo muslimanskim. Ali kad ja kažem, u redu je, brate, ja pristajem na to tvoje, nema veze, ti će mi dati 900 ja platu, meni alhamdulillah, ja ću preživjeti, hvala Allahu, gospodarci svjetova. Ja ću, nema veze, ja ću puni 10 sati, kao što sam radio i za 300 maraka, po 10 sati, po 12, tako bi radio, zato nije problem. Ja kao meni uslove svoje, ja kažem namaz. Kad nama se može nadoknati, ne, posto se može nadomiriti, nama se ne može nadomiriti. Jer će mene Allah pitati za to što sam propustio. Da, i onda ga pitaš za džumu namaz. Joka, ne može, pa šta će drugi? Pa možda je drugi strah. Možda su ustručavaju jadnici zbog posla, pa ne smiju da pitaju hoće gazdu. Hoće da kažeš da su moja vjerska, posao, tako je, gdje će mi, tako i mnoge i danas dan sam nalazio i nedavno sam isto firmu. Ljudi govori, ja znam da će sad ljudi možda i komentarsati i govoriti svašta ovo, pa treba ovo. Tako mi je Allaha, gospodara svjetova, radio sam u firmi godinu dana, radio sam u Zagrebu isto, radio sam kao trgovac, radio sam i poljoprivrednike isto i preko 10 godina sam na zemlji. Imaš li se staža? Jesi li se uspio skup staža? Pa pošto sam izgubio, bio na zdravstveno, morao sam se 2015. aktivirati, imao sam nešto radnog staža u ovoj firmi koju sam radio. Sam imao radnog staža, pa sam ukinuo, pa sad sam iznova, pa sad iznova, ako nešto se oko godinu dana, možda sad imam iznova, a imao sam i prije radnog staža. Kaži mi, Daniele, malo prije smo razgovarali o tvom životu u domu skoro 18 godina, nešto malo manje. Ti si bio svjestan kad napuniš 18 godina da ćeš morat na put dom. Tako je. A niko tad nema obavez da ti bilo šta pruži, tako pružio bez bijedi. Može sam jednokratnu pomoć dati i to je. No, ali ti ne pruža krov nad glavom, ne pruža ti obrok. Sad sam rekao, kako si proživljavao to kad si već napunio 18 godina, kad si znao da čakite? Allahu milost, išao sam se borio. Jel te bilo strah? Jel si se bojio tog nekog iskušenja, neizvjesnosti? Pa iskušenje, neizvjesnosti, već sam kad ti izađeš na ulicu među vukove tamo, mogu te navesti na lošu stranu vamo da budeš, pošto si ti žrtveno jagnje, mlad, neiskusan, mogu te privesti vamo da budeš, pa izaberi sam sebi. Kako si postupio? Gdje si posle 18 godine otišao? Pa ja sam radio tu i onda sam otišao u Zagreb da dole. Bio sam 2 godine, pošto mi nisu dali radnu dozvolu, lagali su me i tako to, pa sam morao napustiti zbog da ne bi imao problema ni ja zakonski ni ništa, tako da... Poslije se vratio ponovno? Poslije sam se ovdje vratio i radio sam kao trgovac privatno. I to mi se svidilo, to najviše volim. Sve kad bi neko ponudio neki posao, šta bi ti najviše odgovaralo? Pa odgovaralo koji god je... Trgovac mogao bi biti da prodajem... Ali ne bi bilo ni odgovor posao? Trgovački put. Molim? Ne bi bilo ni odgovor posao? Ne bi, ne, sve jedan posao prihvaćam. Imaš upravo vozački? Nemam to. Pa sad sam pričao malo prije, ja sam 10 godina maltene na zemlji radio. Zemljine radove, super teške, za jeftine pare. Tako je, valja 4000 vočki. U visokom i tako preko 4000 vočki i tako, sve preko moje leđa, gore, dole, radio sam konstantno za jeftinu lovu. I gdje sad živiš? Sad živim trenutno u Crkucama gore, u garsonijeri, 11 kvadrata, tako je. Sad mi neizvjesno mi je. Plaćaš kirija? Plaća se na godinu dana kirija. Unaprijed godinu dana se plati da se mora... Plus reže. Ja moram struje plaćati, struju plaćati. Ostalih nemaš? Nema, ja sam oslobođen, tu spada tako dogovor, da.
Pa sam moj da platim struju i to je to. To je garsonjera malo. Pa 11 kvadrata. Polunamještena. Je li uzvoljena za život? Polunamještena. Imam kauč, imam sto, imam šporet i to je to što sam nabavio. Od nule. Ništa, kad sam ušao u stan, kod atomska bomba pala. Sam morao sve iznova krećiti, cijevi iznova, sve sam morao iznova raditi. Tuš kabin, sve iznova. Znači iznova svog troška, bez prima, bez, bez da sam, alhamdulillah, fala Allah, dželešan. Pa i sad, se tiče zaposljenja, tog išao sam, pitao. Jesam pokušavao kod nekih ljudi uopšte? Pokušavao sam, i od opštini do socijalnog, itd. Sve od tih institucija sam obišao. Daniele, evo ja onaj, evo čuo smo ti nekih priča tvojih koje ste u životu sašle. U narod se kaže, nije te baš život mazio. Alhamdulillah. Nisi Hamanda te je dosta tih iskušenja. Alhamdulillah. Hvala Allah, ostao si čvrst u vjeri. Evo uskoro, ako Bog da, imat ćeš svoj partnera koji će biti s tobom, koji će pokušati da ti pomogne i ti njoj svakako. Tako je, normalno. Inšallah. Kaži mi, volio bi onaj, prije što završimo emisiju još malo da razgovaramo, sutra kola dadne da imate svoju djecu. Da. Koliko će to značiti za tebe, za vas, i kako će se obhoditi prema svojom djecu? Alhamdulillah. U najljepšem skladu, onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik zadovoljan. U skladu propisa Islama. Učeš ono što ti nisi. Normalno, što nisam, i možda Allah hvali, možda čak i više od toga. Više od toga. Ja djecu volim jako. Treba i odgajati u Islamu. U skladu Islama. I da ću im priući normalno. I ne bi nikada tako mi gospodara velikoga svoje dijete, kamal, ali botuć da uradim, a kamal da ga u dom smjestim. Jer znam kroz što sam ja prošao, ne bi želio da nikome to, pogotovo moje dijete, danas, sutra, ako Allah da, a da će Allah, inša Allah, ta'ala, da imam potomke, zdravi, hajirli, beričetni, ne bi dozvolio. Sve to kroz što prošao ostavlja trag. I to golem trag. I na psički i na fizički, a Boga mi, hvala Allah pa na uput, ja kažem, alhamdulillah, 100 puta na uputi, hvala Allah dželešanu koji me uputio, da nije Allahove milosti i dobrote prema meni, Allah hvalim, šta bi bilo, ne znam, ja sam odrastao preko 10 godina na ulici, u podrumu bio, u podrumu vodi, u poplavi, sam spao, lično, svašta vidio, na ulici odrast, u getu, u najgorim okolnostima, gdje se nudi narkomanija, kriminal, sve u stranu. Ne, sam rekao vjera, to je spas. Je li bilo još momaka ili djevojaka iz doma skrenuli tvojim putem? Bilo je. Koji su okrenuli vjeru? Bilo je. Ali je bilo i oni koji su, nažalost, odlučno, savjetovao sam, znam kroz što sam prošao i savjetim bi dan, i znam kroz što sam prošao, kroz kakva sam iskušenja prošao, alhamdulillah na svem. Ja, počnem gledati sa oni koji nas prate iz Zenice, vjerovatno ćete prepoznati Daniela, pogotovo oni koji dolaze na namaze dnevne i u Senensku džamiju. Još si ispred neki džamija, pretpostavljam. Tako, jedan sad Kočevska i tako. Ne sjedio, nego on radi, bavi se trgovinom, prodaje mirise, knjige i sve ostalo što je halal da bi opstao, tako je. Jer ne sjedim ja u kući, tako je. Trudim se koliko mogu, koliko Allah dadne, alhamdulillah, opet sam zadovoljan na svemu. Da, on je u džamiji pitao da li može da tamo. Šta je džamija, ali već bilo poslali jednog čovjeka, on voli toliko džamiju, namaz. Najviše se boji, kaže, ja ću odgovarati za svoj namaz. Sad on najviše ide u džamiju i boji se baš. I strogo pazi na namaz. A molim Allah dželešanu da te još više učusti, da te podari hajr, da te sačuva iskušenja. Nadam se ako Bog da će ovu emisiju koju gledaju naši gledalci širom svijeta,
da će se naći neko ko bi mogao na neki način, ne da pomogne u smislu neke milostinje ili nečega, nego da konkretno u ime Allaha pomogne ovo dvoje ljudi, mladih ljudi koji stupaju u brak, koji sutra će formirati porodicu, svakako tu će doći djeca ako Bog da, da nađemo nekakav način da im se obezbijedi ili smještaj, ili da se nađe jedan posao, ili za Daniela, ili za njegovu buduću suprugu, kako Bog da. Svakako, evo mi vas pozivamo, ja vas pozivam ovog puta da svi koji nas pratite i putem YouTube kanala i putem naših prijateljskih televizija, pogotovo našeg prijatelja Nenada Krđu u Čikagu, sad radi televizija Naša riječ, da evo, našim prijateljima, Bošnjacima i ostalima u Sjedinjenim Američkim Državama kažemo, ako imate mogućnost, ostaje ljudno. Daniele, Allah, ja jedino što mogu dobro. Još da zamolim Allah da ovo što smo mi radili bude u ime njega hajra i da bude nekog hajra od ovoga svega, da Allah dadne hajr, da riješimo jedan problem, jer muslimani su braća, ako jedan dio tebe boli, ja to moram da osjetim i tako je svaki onaj drugi musliman koji će čuti našu priču i odazvati se. Evo, na kraju ne znam imaš li još nešto da poručiš, nešto što smo možda zaboravili, jel bi neku poruku želio da pošalješ? Pa da se Allah nama svima smiluje, da ujedini naša srce, da popravi naše stanje, da se volimo u ime Allaha iskreno, radi Allahog zadovoljstva. To je poruka moja iskrena, od srca svakom. Želim i kogod pomogne u ime Allaha, normalno, da ga Allah nagradi, njega i njegovu porod svakim dobrim. Jer ko otkloni nebolju jednog brata, i Allah će otkloniti jednu od njegovih nebolja. Tako da, u ime Allaha, ja se zahvaljujem što ste na dragocjenom vremenu. Allah vas nagradio. Ovo je najmanje što smo mi mogli raditi. Allah vam dao svako dobro. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Poštovani gledalci, a vi ćete na kraju i u stvari tog cijelog videa imati na ekranima broj telefona i kontakte našeg prijatelja i brata Daniela Muratovića iz Zenice u Bosni i Hercegovini, tako da bilo kakvu pomoć ili dodatnu informaciju možete ga kontaktirati direktno na njegov broj bez posredstva naše TV redakcije. Još jednom vam se zahvaljujemo na pažnji i nadamo se ako da se uskoro vidimo u nekoj novoj edisiji. Assalamu alaikum i želimo svako dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Svako Bog da vidimo.